Namaz je iskaz potpune predanosti i zahvalnosti uzvišenom Allahu. Kroz namaz insan ostvaruje smisao svog postojanja istaknut u ajetu sure Ez-Zarijat, gdje mudri i sveznajući kaže: "Vema halaktul džinne vel inse illa lijabudun." Džine i ljude stvorio sam da samo meni pokorni budu. Sa namazom uvrštavamo se u malobrojnu skupinu oni koji kada klanjaju razmišljaju o Allahovim blagodatima i gospodaru svome se zahvaljuju. وَقَلِيلٌ مِنْ عِبَادِيَ شَكُورٌ. A malo je zahvalni među robovima mojim, kaže plemeniti darovatelj u suri sebe. Kada je jedne prilike Omer ibn al-Hatab radijallahu anh hodao pijacom, prošao je pored čovjeka koji je dovio: Allahu moj, učini me od malobrojnih. Omer ga u čudu upita gdje je našao tu dovu, a on odgovori: Vođo pravovjerni, uzvišeni Allah u svojoj knjizi je rekao kako je malo robova zahvalni, na što je Omer zaplakao i sebe prekorio: O Omere, ljudi imaju više znanja od tebe. Pa je proučio istu tu dovu: Allahu moj, učini me od malobrojnih. Pored svog primarnog značenja, namaz u širem kontekstu označava još i rahmet, Allahovu milost, magfiret, njegov oprost, zikr, sjećanje na njega i dovu, obraćanje njemu. Stvoritelj nas u suri El Bekare poziva da spas tražimo u strpljivosti i namazu. Onaj ko to uspije, svrstava se među one za koje se kaže: Ulaike alejhim salavatum mir rabbihim ve rahme ve ulaike humul muhtedun. Da njih čeka oprost od gospodara njihova i milost i da su oni na pravome putu. Osman ibn Affan radijallahu anh prenosi da je čuo Allahovog poslanika kako kaže: Ma min imri in yatadawwa fa yuhsinu al-wudu thumma yusalli salate illa ghafara Allahu lahu ma baynahu wa bayna salati al-ukhra hatta yusalliha. Kada čovjek uzme abdest pa ga uljepša, a zatim obavi namaz, biti će mu oprošteni grijesi između tog i drugog namaza sve dok ga ne obavi. Kada smo u namazu, mi smo u stalnom zikru, sjećanju na Allaha, baš onako kako nam On naređuje: Ve ekimi salate li zikri, klanjaj namaz da bi me se sjećao. Vrijeme namaza je prilika da pred Allaha iznesemo svoje potrebe. U hadisi kudsi se spominje da je Allah dželešanuhu podijelio namaz između sebe i roba. U prvom dijelu je njegovo pravo, a u drugom pravo čovjeka. U ajetu sure El Fatiha, koju učimo na svakom rekiatu svih namaza, a u kojem se kaže: Samo tebi se klanjamo i od tebe pomoć tražimo, je pravo našeg gospodara da samo njemu robujemo i da mu nikoga i ništa ravnim ne smatramo. A kada proučimo, uputi nas na pravi put, uzvišeni Allah kaže: Pravo mog roba je da traži od mene, a ja ću udovoljiti njegovoj potrebi. Namaz je temelj ne samo islamski, već i svih 33 dini islamska šarta. Vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Li kulli shay'in amud, wa amudu dini as-salah, wa amudu salati al-khushu', wa khayrukum 'inda Allahi atqakum. Sve ima svoj temelj, svoj osnov, a osnov vjere je namaz. Osnov namaza je skrušenost, a najbolji među vama kod Allaha je onaj koji ga se najviše boji. Namaz je propisan 10. godine poslanstva u noći Lejle i Mirađ. Jedini je ibadet propisan na nebu iz jednostavnog razloga što svaki čovjek treba se uzdići iznad niskih poriva strasti, briga i nedaća koje ga pritiskaju, te izaći iz namaza bolji i svjesniji pogubnosti loših dijela i razvrata. Zbog toga je namaz najbolji lijek koji nas održava prisebnim i poniznim. To stanje vjernika najbolje je opisano u suri El Me'arij, kada plemeniti gospodar kaže: Innel insane hulika helu'a
إِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ جَزُوعًا وَإِذَا مَسَّهُ الْخَيْرُ مَنُوعًا إِلَّا الْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ دَائِمُونَ. Čovjek je u istinu stvoren malodušan. Kada ga nevolja snađe, brižan je, a kada mu je dobro, nepristupačan je, osim vjernika, koji namaz redovno i na vrijeme klanjaju. Iz citiranog ajeta da se naslutiti koliki je grijeh ostaviti namaz. Ono što se sa sigurnošću može kazati jeste da onaj ko svjesno i namjerno zaniječe obaveznost namaza prestaje biti musliman. Međutim, postoje različita mišljenja islamskih znanstvenika po pitanju statusa osobe koja iz ljenosti izostavlja namaze, te kakva je šerijatska kazna za takav grijeh. Ono što bismo mogli nazvati umjerenim stavom jeste da kažemo da osoba koja izostavlja namaze ne prestaje biti musliman, ali čini veliki grijeh zbog kojeg zaslužuje ahiretsku kaznu ukoliko joj se dragi Bog ne smiluje. Odgojnim mjerama treba raditi na tome da se takva osoba pokaje i počne sa redovnim obavljanjem namaza. Međutim, ako umre, a ne popravi se, odlazi sa ovog svijeta kao mnogobožac ili nevjernik, jer je poslanik rekao: "Inne bejne ređuli ve bejne širki vel kufr terke salah." Doista je između čovjeka s jedne strane te mnogoboštva i nevjerovanja sa druge strane ostavljanje namaza. Pored obaveznih namaza, onih sa prvostepenom obligatnošću farzova i drugostepenom obligatnošću vađiba, posebnu brigu trebamo voditi o sunnetima, čiju vrijednost ponekad i nesvjesno zanemarujemo, a trebalo bi da predstavljaju odraz naše ljubavi prema Allahovom miljeniku koji je rekao: "Nema ni jednog groba muslimana koji svaki dan mimo farzova radi Allaha klanja 12 rekata dobrovoljnog namaza, a da mu neće biti sagrađena kuća u džennetu." Mubarek šehri Ramazan je prilika da posebno ove sve duže i duže noći iskoristimo klanjajući na file dobrovoljne namaze, čisteći tako duše, učvrstujući srca i činjeći nas što boljim i sretnijim na ovome svijetu. Kada sretnemo svoga gospodara na ahiretu, on će nam na filama upotpuniti naše farzove, uvećati dobrovoljne ibadete, otvoriti vrata svoje milosti i uvesti nas u džennetske perivoje.